Dobroveče. Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da je vlada zaustavila nenamensko trošenje iz pokrajinskog budžeta koje se, kako je rekao, u kontinuitetu realizovalo prethodnih godina. Nema više nenamenskog nezakonitog trošenja sredstava preko Fonda za nove tehnologije, preko Uprave za kapitalna ulaganja i preko svih drugih budžetskih razdela. I to je ono što je najvažnije, izjavio je Mirović pred početak sednice Skupštine Vojvodine o rebalansu budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2016. godinu. On je dodao da je novi plan da se krene u velike investicije u delu projekata koji su do sada bili na marginama. Grantovi iz IPART programa doneće direktnu korist srpskim poljoprivrednicima, privrednim društvima i ruralnim zajednicama, a glavni cilj su povećanje bezbednosti hrane u Srbiji i unapređenje konkurentnosti poljoprivredno-prehrambenog sektora, kao i pomoć Srbiji da se postepeno uskladi sa standardima Evropske unije do samog pristupanja Uniji. Delegacija Evropske unije u Beogradu saopštila je da je postignut napredak u podršci Evropske unije za program ruralnog razvoja za Srbiju uz objašnjenje da je za IPARD u Srbiji raspoređeno 175 miliona evra za period od 2014. do 2020. godine i to u godišnjim tranšama u vidu bespovratnih pomoći, odnosno grantova. Prva tranša za Srbiju u okviru IPARD programa je za 2015. godinu i taj će novac biti na raspolaganju Srbiji do kraja 2018. godine. U prošloj godini saobraćajna policija je u Srbiji pregledala više od 14.000 autobusa koji su prevozili učenike na ekskurzije i iz saobraćaja isključila 13 autobusa zbog tehničke neispravnosti i 10 vozača zbog alkoholisanosti ili umora. U Staropazlovačkoj opštini u 2015. godini prijavljeno je 119 ekskurzija, saobraćajna policija pregledala je 173 autobusa i skoro nikad se ne dešava da autobus ili vozač budu isključeni iz saobraćaja, izjavila je za radio televiziju Stara Pazova Savka Đorđić, vođa saobraćajnog sektora prve kategorije u policijskoj stanici Stara Pazova. Boško Milojević, direktor škole u Starim Banucima, jutros je na ispraćaju đaka na dvodnevnu ekskurziju na Zlatibor potvrdio da u poslednjih 9 godina, kako je na čelu ove ustanove, nije bilo isključenih vozača i autobusa zbog neispravnosti. Da je kontrola autobusa pred odlazak na ekskurziju potrebna, smatraju i roditelji. Svake godine u svetu od bolesti srca i krvnih sudova mozga umre preko 17 miliona ljudi, što stavlja ovaj uzrok smrti na vodeće mesto. Kardiovaskularna oboljenja nemaju veze sa starosnom dobi, pogađaju i žene i muškarce, a riziku su izložena i deca. Povodom Svetskog dana srca 29. septembra Crveni krst opštine Stara Pazova i Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizuju sutra preventivnu kontrolu krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi od 9 do 12 časova, kao i redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi ispred zgrade opštine Stara Pazova od 8 do 14 časova. Srpski teniser Viktor Trojicki plasirao se u drugo kolo turnira u kineskom gradu Chengdu, pošto je rano jutros u nastavku duela koji je prekidan zbog kiše pobedio 17-godišnjeg Norvežanina Kaspera Ruda sa 6-3 i 7-6. Njegov naredni protivnik biće Markos Bagdatis. Naš drugi predstavnik na turniru u muškoj pojedinačnoj konkurenciji, Dušan Lajović, nije uspeo da se plasira u drugo kolo, pošto je izgubio od trećeg nosioca Bugarina Grigora Dimitrova sa 7-6, 6-4. Prvi međusobni duel srpskog i bugarskog tenisera trajao je 91 minut. Sutra će jutro biti vedro i veoma hladno, ponegde i maglovito. Tokom dana sunčano i toplo. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 25 stepeni. Do nedelje nakon svežeg jutra, tokom dana će biti pretežno sunčano i još toplije, maksimalne temperature od 23 do 27 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.